Poštovani gledalci, počinje informativni program Radio Televizije Braničevo. Za početak sledi kratak pregled najvažnijih vesti. Održano je opštinsko takmičenje u šahu u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Zlostavljena 15-godišnja devojčica u Petrovcu. Hladno vreme pogoduje širenju malih boginja. Za širenje toplifikacione mreže u 2018. predviđeno 330 miliona dinara. Javni poziv za izbor projekata i programa koje realizuju crkve i verske zajednice i finansiraju se iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi u 2018. godini. Privode se kraju probe folklornog studija Korak po korak za humanitarni koncert. Opštinsko takmičenje u šahu održano je u nedelju u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Na takmičenju je učestvovalo 135 učenika od 1. do 8. razreda iz 6 škola. Dobrodošli u osnovnu školu Jovan Šerbanović u Ranovcu. Danas se u našoj školi održava po treći put opštinsko takmičenje u šahu, a inače ovaj četvrti put i memorijalni turnir u šahu, jer smo mi 2014. godine tako i započeli promociju šaha sa nažalost jednim tragičnim događajem koji se desio u našoj školi u prethodnom periodu, kada su cenu nesmotrenosti i mladosti platio jedan učenik svojim životom, a inače je bio šahista, i tako je to u našoj školi, kao znak sećanja, ali i opomene roditeljima, započeo memorijalni turnir David Radulović, koji se nastavio i do danas. Nismo očekivali, ali zaista nam je drago zbog toga što sve to preraslo i u opštinsko takmičenje, i ove godine to je jedan pravi spektakl u šahu, s obzirom da imamo 135 učesnika od 1. razreda do 8. razreda, i to po svim kategorijama, i devojčice i dečaci, što je ovako jedan impozantan broj, i velike pohvale nastavnicima koji rade sa decom i koji su mnogo učinili na popularizaciju ove sportske discipline i ovog treninga uma. Zahvalni smo pre svega svim školama. Želim ovog prilikom da pozdravim i direktore i nastavnike i da se zahvalim što su poslali učesnike. Naravno, veliku zahvalnost želim da uputim i Sportskom savezu opštine Petrovac na Mlavi, koji su kao i svake godine podržali ovo takmičenje i pomogli oko organizacije, a pre svega i omogućili da deci dodelimo i pristojne nagrade u vidu medalja, pehara i diploma. Sportski savez je uvijek tu da podrži sve što se sporta tiče u našoj opštini. Trenutno se ovde održava opštinsko takmičenje u šahu, praznik za oči, ja volim to tako da kažem, praznik za oči, zato što 135 učesnika ima iz cele opštine. Zahvalio bi se i čestito bi i profesorima i nastavnicima koji su organizovali sve ovo. Zahvalio bi se i šahovskom klubu Sloga, koji je podržao celu ovu priču. Profesora Orka bih pohvalio istako ovoga puta za organizaciju ovog ovde. Direktorku gospođu Šubert bi pohvalio i odao je priznanje za borbu koju vodi što se tiče i organizacije i promocije sporta. Tako treba da bude, to je put kojim treba da idemo. Sportski savjet će uvek da bude tu da podrži, i ovaj početak jedne priče koju ćemo pričati u periodu koji je ispred nas. U planu je da u saradnju sa profesorima, sa Savezom za školski sport na nivou Srbije, da organizujemo što više takmičenja što se škola tiče. Sportski savet će u narednom periodu napraviti projekat gde ćemo obići sve centralne škole koje su u našoj opštini, a njih ima 8, gde ćemo u saradnju sa profesorima i nastavnicima probati da približimo deci sport, znači ne samo fudbal ili rukomet ili košarka, nego ćemo potencirati na šahu, upravo na stonom tenisu, na badmintonu, na odbojci, tako da bi deca koja žive i rade i pohađaju školu u svom selu, da im približimo taj sport i da im omogućimo da se bave sportom, što je vrlo bitno.
hteo bih da se zahvalim još jednom na gostoprimstvu, na organizaciji, osnovnoj školi ovde u Ranucu. I da kažem da nije lako se organizuje sve ovo. Policija je podnela krivične prijave protiv NB i NM iz Petrovca na Mlavi zbog sumnje da su ucenjivanjem prisilili maloletnu SM 15 godina na seksualne odnose sa njima. Kako se nezvanično saznaje, oni su osumnjičeni da su devojčici pretili da će na društvenim mrežama objaviti snimak njenog intimnog odnosa sa bivšim momkom ukoliko ne spava i sa njima. SM je navodno ranije pristala da snimi intimnu scenu sa svojim tadašnjim momkom, ali kada je raskinula sa njim, videoklip je došao u ruke NB i NM koji su počeli da ju ucenjuju da će na društvenim mrežama objaviti snimak. Uplašena, devojka je pristala na seksualni odnos sa njima. Međutim, NM i NB su otišli i dalje primoravajući SM da ima odnose i sa njihovim prijateljima. Sve se okončilo tako što su NM i NB organizovali orgije sa SM koji su i snimili i u kojima je bilo najmanje desetorica učesnika. Nakon toga devojka je rešila da slučaj prijavi policiji u Požarevcu. Hladno vreme pogoduje širenju malih boginja. Osetljivi su svi koji nemaju imunitet bez obzira na pol i uzrast. Oni koji imaju hronična oboljenja dodatno su ugroženi, ali prvenstveno nevakcinisane, kaže epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević. Vremenske prilike i hladno vreme neće uticati na morbile. Čak širenju morbila pogoduje hladno vreme jer se u tom periodu ljudi mahom u većem broju nalaze u zatvorenim prostorima koji se pritom ređe provetravaju, objašnjava Kisić-Tepavčević. Ohrabruje činjenica da je zbog epidemije značajno porastao broj ljudi koji se vakciniše na teritoriji cele Srbije. Vlada veliko interesovanje za širenje toplifikacione mreže u Požarevcu. Po rečima direktora javnog preduzeća Toplifikacija Dejana Dačića, od juna 2015. godine pa do danas je iz budžetskog fonda za zaštitu životne sredine uloženo 957 miliona dinara. Od te sume u ovoj godini je opredeljeno 330 miliona dinara. Širenje toplifikacione mreže će se nastaviti u mesnim zajednicama Gornja Mala, Sopot, Burjan i Čačalica. U pomenutom periodu uvedeno je 1000 priključaka na mrežu, a još 2000 korisnika je omogućeno priključivanje na toplifikaciju. Toplifikacija je u posljednje dve godine ulagala sredstva i u investiciono održavanje kako bi toplifikacioni sistem bio u optimalnoj funkciji. Ove godine sistem je bio najstabilniji u odnosu na prethodne. Mnogi će reći da zima nije bila previše hladna, ali to se dokazalo u posljednjih 5 dana, jer nije bilo kvarova koji bi obustavili isporuku toplotne energije, rekao je Dačić. Komisija za raspisivanje i sprovođenje javnog poziva za izbor programa od javnog interesa, koja realizuje udruženje i finansiraju se iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi, raspisao je javni konkurs radi prikupljanja predloga za finansiranje projekata iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi. Javni konkurs se raspisuje za projekte crkava i verskih zajednica za 2018. godinu. Rok za podnošenje prijava je 20. mart 2018. godine. Ekipa naše televizije prisustvovala je probi folklornog studija Korak po korak koji se priprema za humanitarni koncert koji će se održati u subotu 10. marta u 19 časova u prostorijama Kulturno-prosvetnog centra u Petrovcu. Nakon 221 čas pogledajte šta je zabeležila naša kamera. Da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana. Utorak pretežno oblačno i malo toplije. Mesimično sa kišom, a na planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 4 stepena, maksimalna dnevna do 13. Toliko u vremenskoj prognozi za utorak. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Održano je opštinsko takmičenje u šahu u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Zlostavljena 15-godišnja devojčica u Petrovcu. Hladno vreme pogoduje širenju malih boginja. Za širenje toplifikacione mreže u 2018. predviđeno 330 miliona dinara. Javni poziv za izbor projekata i programa koje realizuju crkve i verske zajednice i finansiraju se iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi u 2018. godini. Privode se kraju probe folklornog studija Korak po korak za humanitarni koncert.
Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program Radio Televizije Braničevo. Prijatno.